Dobroveče, vi pratite vesti. Srbija obeležava dan pobede polaganjem venaca i odavanjem počasti stradalima u Drugom svetskom ratu. Ministar Nikola Selaković predvodio je državnu ceremoniju na groblju oslobodilaca Beograda, izaslanih predsednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, ministar odbrane Miloš Vučević, položio je venac na spomenik neznanom junaku na Avali povodom dana pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu. Nakon što je uz intoniranje himne Republike Srbije i svečani stroj garde Vojske Srbije položio venac, ministar odbrane je u spomen knjigu upisao: besmrtnim herojima, svima vama bez obzira na ideološke razlike, i svim palim saveznicima za svetu slobodu našeg naroda, neka je večna slava i hvala. Danas, kada u Tuzi dočekujemo dan pobede, duboko potreseni tragedijom koja nas je nedavno zadesila, inspirisani vašom verom i junaštvom, zavetujemo se da ćemo znati da sačuvamo slobodu i mir. Večan pomen podaj Gospode svim herojima slobode Srbije. Ministarstvo prosvete saopštilo je da su otvoreni donatorski računi za podršku porodicama tragično nastradalih i povređenih u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Ministarstvo prosvete navodi da su na inicijativu roditelja ove osnovne škole i nekadašnjih učenika škole iz zemlje i inostranstva, a uz saglasnost saveta roditelja preko kojeg je inicijativa i dostavljena školi, otvoreni donatorski, dinarski i devizni računi na koje fizička i pravna lica mogu uplatiti novčan na sredstva. Više informacija o ovome pogledate na sajtu osnovne škole Vladislav Ribnikar. Broj osumnjičenih za izazivanje opšte opasnosti i srodnih krivičnih dela u poslednjih nedelju dana bio je veći od uobičajenog, izjavio je šef posebnog tužilaštva za visokotehnološki kriminal Branko Stamenković i naveo da su za ovo krivično delo zaprećene veoma ozbiljne kazne. One se u osnovnom obliku kreću od 6 meseci do 5 godina zatvora, dok je za teže oblike zaprećena kazna od 2 do 10 godina. Za najteže oblike, koji su sankcionisani kao teška krivična dela protiv opšte sigurnosti, kazna je od 2 do 12 godina. Stamenković je istakao takođe da će i najmanja preteća objava biti proverena do kraja, što uključuje utvrđivanje mesta emitovanja, pretres i hapšenje. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić primila je danas u oproštajnu posetu ambasadora Republike Kipar Dimitriosa Teofilaktua. Premijerka mu je čestitala na vrlo uspešnom mandatu na mesto ambasadora Republike Kipar u Beogradu, istakavši da su naši bilateralni odnosi zasnovani na čvrstom prijateljstvu, uzajamnom poverenju, istorijskoj i potvrđenoj bliskosti i solidarnosti dva naroda. Sagovornici su se saglasili da treba nastaviti i unapređenje bilateralne saradnje u oblasti ekonomije, nauke, obrazovanja, naučnih istraživanja, IT-a i drugo. Žuta rđa retka je bolest pšenice koja napada listove i razvija se u uslovima naglih prolećnih oscilacija, temperature i padavina. Na njivama u Staropazovačkoj opštini primećena je u malim procentima i jako je važno čim se primete prvi simptomi da se odmah tretira fungicidima iz grupe strobilurina, jer su oni efikasni u zaštiti od žute rđe, savetuje Jovan Stošić, zaštitar u Delta Agraru u Staroj Pazovi. Prema proceni Nebojše Dragojlovića, poljoprivrednika iz Golubinaca, bolest napreduje u ovom ataru, ali on je među malobrojnim proizvođačima čije su pšenice zdrave. Žuta rđa se širi veoma brzo i zato je neophodna svakodnevna kontrola pšenice, apeluju poljoprivredni stručnjaci. U Srbiji se žuta rđa pojavila 2014. godine, a ova je uopšte dosta izazovnija od prethodne po pitanju zaštite pšenice od bolesti zbog nestabilnog vremena. Polaznici novog smera turističkog tehničara u Srednjoj ekonomskoj školi praksu realizuju u turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova. Jedna od nastavnih jedinica je i komunikacija sa medijima i medijska pismenost. Tim povodom 12 učenika danas je posetilo radioteleviziju Stara Pazova. Zbog sve veće potrebe za turističkim radnicima, prošle godine u septembru su otvorena 2 nova smera za turističkog tehničara i kuvara. Oba smera funkcionišu u tesnoj saradnji sa turističkom
organizacijom Stara Pazova. Mediji imaju značajnu ulogu za razvoj turizma, jer ukoliko nema promocije i nastupa u medijima i najavljivanja važnih događaja, manifestacije i destinacije kao i da ne postoje. Obaveštavaju se građani da u skladu sa naredbom o predaji neregistrovanog oružja Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije mogu da predaju neregistrovano oružje i municiju policijskoj stanici Stara Pazova svakog dana u vremenskom periodu od 7 do 19 časova do 8.6.2023. godine. Također, građani mogu kontaktirati i najbližu policijsku stanicu i pozvati policijske službenike da dođu po oružje i eksplozivne naprave radi preuzimanja. Prilikom predaje oružja i municije iz navedene kategorije, građani nisu dužni da ostave svoje lične podatke, niti je predviđena bilo kakva pravna posledica. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove napravile su sjajan brejk u polufinalnoj seriji play-offa, pošto su na gostujućem terenu savladale ekipu Jagodine rezultatom 24-20. Druga utakmica odigraće se sutra sa početkom u 20.30 časova u sportskoj hali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i nešto toplije. Vetar slab i umeren, najniža temperatura od 6 do 10, najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.